U aneksu zgrade Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin otvorene su dve savremene laboratorije za fiziku i hemiju koje sadrže neophodnu opremu za praktičan rad. Neposredno pred otvaranje u amfiteatru je predstavljen fakultet kao i saradnja sa ostalim obrazovnim institucijama i kompanijom NIS Gazprom Njeft. Oprema za laboratorije je nabavljena iz inostranstva, a koristit će pre svega studentima koji pohađaju studijski program inženjerstvo u eksploataciji nafte i gasa. Ovaj smer je nastao kao rezultat saradnje sa Univerzitetom iz Uhte i sa kompanijom NIS Gazprom Njeft, a očekuje se i da uskoro bude međunarodno priznat, naveo je ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja dr. Srđan Verbić. Mi smo ovde danas da obeležimo pre svega kontinuitet u saradnji između Univerziteta u Novom Sadu, odnosno Tehničkog fakulteta u Zrenjaninu i kompanije NIS Gazprom Njeft, koja je prerasla i u saradnju sa Univerzitetom Uhta u Ruskoj Federaciji, gde je ovo samo jedan novi element te saradnje, za koji očekujemo da uskoro preraste u jedan zajednički studijski program koji bi trebalo da bude, da ima i veliku marketinšku vrednost, da pokaže brend studija u oblasti nafte, istraživanja nafte i gasa, i da to bude jedna komparativna prednost i ovog fakulteta i ovog univerziteta u celom našem regionu. Mi u ovom trenutku radimo strategiju internacionalizacije univerziteta u Republici Srbiji i ne možemo internacionalizovati sve odjednom. Mi moramo da počnemo od pojedinačnih studijskih programa, jer zapravo se oni rangiraju i oni se akredituju i oni mogu da budu međunarodni. Mi ovde već imamo međunarodnu saradnju, samo želimo da bude što kvalitetnija, što prepoznatljivija, da i da nas drugi prepoznaju po tome što kvalitetno radimo. Gradonačelnik Čedomir Janjić je ovom prilikom istakao da je ovo jedan od načina da se privuku studenti, kao i da su nastojanja lokalne samouprave da Zrenjanin bude univerzitetski grad. Želim da Zrenjanin sa ovih 1600 studenata koji sada stiču visoko obrazovanje kako na fakultetu, tako i na višoj školi dostigne tu neku cifru od 5000 studenata. Veoma je ambiciozno, ovo je način kako da dođemo do toga, i ja se zahvaljujem i Naftnoj industriji Srbije, odnosno Gazprom Njeftu i njihovom menadžmentu, koji su prepoznali i našu potrebu. Drago mi je da se podudara sa njihovom i veliko je blago imati tako društveno odgovorne kompanije kao što je NIS Gazprom Njeft. Više puta sam ponavljao da bez obzira na ingerenciju, grad će pomagati i ulagati u ovaj naš fakultet, i značajna sredstva smo opredelili za 2016. 2017. godinu baš za ovo, baš za takve projekte, i prvi veliki projekat koji ćemo zajedno sa našim fakultetom uraditi je da uradimo taj famozni lift, da omogućimo i našim sugrađanima, našim studentima, našoj deci sa invaliditetom da bez smetnji pohađaju sve predmete. Rektor Univerziteta u Novom Sadu, profesor dr. Dušan Nikolić, je rekao da je Tehnički fakultet Mihajlo Pupin napravio znatan iskorak u oblasti saradnje i oformio značajan studijski program koji postaje prepoznatljiv, što je od velike važnosti za čitav univerzitet. Zrenjanin ne treba da bude univerzitetski grad, on to već jeste. Univerzitet u Novom Sadu povezuje 4 univerzitetska grada. Mi imamo fakultete u Novom Sadu, Zrenjaninu, Subotici i Somboru. I ovo čemu danas prisustvujemo je zapravo dokaz da ne postoji bilo kakva razlika među tim gradovima kada je u pitanju nivo obrazovanja, način organizacije, pa mogu reći i opremljenost kada su u pitanju laboratorije ovakve vrste. Tokom studiranja, osim teorijskog znanja koje je osnova, neophodan je i praktičan rad od prve godine studija. Pa ovo su laboratorije koje našim studentima, svim onima koji dolaze i žele da se osposobe iz fizike, tako i iz hemije, omogućavaju prosto
da u svojim osnovnim tim godinama, da kažemo na početku studija, dođe do odgovarajućih saznanja i praktičnih nekih osjećaja kako to dešava se nešto i neke pojave se dešavaju u fizici, a kako se dešavaju u hemiji. Ja bih želio još nešto da kažem, ovaj fakultet je imao strategiju razvoja definisanu 2010. Ja zahvaljujem NIS-u, svima onima koji su nam pomogli, a pre svega NIS-u koji se nalazio na tom našem putu i podržao taj naš put razvojni, koji smo mi, evo, i kroz ove laboratorije, i kroz sve ovo što ste vidjeli danas ovde, kroz ovaj aneks koji je 20 i nešto godina stajao kao jedan objekat rugla u ovom segmentu grada Zrenjanina, dobili smo nešto novo, nešto što će pomoći mladima da mnogo lakše savladaju neke stručne predmete u višim godinama studija. 2013. godine počinje saradnja sa NIS-om koja je dala izuzetan doprinos edukaciji studenata. Najvažnije, mi ulažemo u obrazovanje već godinama. Imam dobru praksu saradnji sa Tehničkim fakultetom u Zrenjaninu i kvalitet obuke, kvalitet osposobljavanja studenata za nas je vrlo bitan zbog toga što na ovaj način stvaramo kadrovi za savremeno tržište, za našu kompaniju i to omogućava i ćemo omogućiti u budućnosti napredni razvoj i naše kompanije uz pomoć novih mladih kadrova i pozicioniranje NIS-u na tržištu i u regionu i u razvoju ovoj industriji u Srbiji. Opremanje laboratorija doprinosi stručnom osposobljavanju, a samim tim i popularizaciji ovog smera fakulteta, a i univerziteta u Novom Sadu. Univerzitet će biti prepoznatljiv samo po kvalitetu programa. Ovo je činjenično stanje da sada uzdižemo celokupni značaj i fakulteta i univerziteta u Novom Sadu. Iskreno se nadam da nove generacije koje ipak imaju bolju polaznu osnovu nego sve generacije i mojih govornika i mene lično u prošlosti će znati to ne samo da cene, nego da neće čekati ovoliko dugo da se ovakve laboratorije i ovakvi aneksi otvaraju jedan put u jednu ili dve decenije, nego će to biti češće, a nama koji razumemo put kojim ide nauka na prvom mestu Evropskoj uniji i u širom nekom svetskom kontekstu, i da pomognemo samo da ta deca budu usmerena već na samom startu u kuda treba. Osim kompanije NIS Gazprom Njeft, u prikupljanju sredstava za nabavku opreme učestvovala je i Uprava za kapitalna ulaganja kao i zaposleni na fakultetu.